U Tokiju i Japanu od 6. do 8. septembra održan je još jedan turnir karate premier lige. Piroćanac Uroš Mijalković takmičio se u kategoriji do 84 kg. Poražen je u prvom kolu od Jakupija iz Severne Makedonije sa 4-0. U četvrtom kolu zone istog pirotski zonaši ostvarili su dve pobede. Jedinstvo u Pirotu savladalo Majdanpek sa 1-0 golom Dragićevića. Fudbalski klub Tanasko Rajić na gostovanju u Kladovu posle velikog preokreta savladao Brodo Remont sa 4-3, iako je domaćin do 75. minuta vodio sa 3-1. Golove su postigli Simonov 2, Popović i Kovač. Balkanski iz Dimitrovgrada i u Zaječaru savladao ekipu 0-19 sa 4-1. Dva gola postigo je Petrov, po jedan Mančić i Ćirić. Lužnice u Babušnici sa 1-0 savladala ekipu Đerdapa iz Kladova golom Mladenovića, dok je u Beloj Palanci fudbalski klub Rajko Mitić takođe minimalnim rezultatom savladao ekipu Hajduk Veljka iz Negotina golom Uroša Đurića. U trening utakmici ženski rukometni klub Pirot je u petak u hali Kej savladao ekipu Remizijane iz Bele Palanke sa 33-21. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 11 golova, Girgana Grozdanova je postigla 6, a Selena Tančić 5 golova. Najbolje u gostujućem timu bila je bivša igračica Pirota Sonja Pejčić sa 10 golova. Košarkaši Pirota i u drugoj trening utakmici zabeležili su pobedu i to protiv ekipe Fairplay iz Niša rezultatom 86-80. Najefikasniji u našem timu bio je Filipović sa 21 poenom. Mukanović je postigao 18, a Borko Đorđević 13 poena. Narednu trening utakmicu naši košarkaši igraju u Pravecu u Bugarskoj sa ekipom Akademika iz Sofije.